počela realizacija projekta hitnog oporavka od poplava Brčko distrikta. Odeljenje za rad u vladi distrikta štitilo bi i sferu rada i sferu kapitala, tvrdi sekretar Brčanskog sindikata Ilija Kalajđić. Projekat Brčanskog zavoda za zapošljavanje Mobilni biro omogućit će građanima da usluge ove ustanove koriste u sjedištima svojih mjesnih zajednica. U studiju je večeras Dejana Krstić. Dobro večer, poštovani gledalci, pratite Objektiv. Stručnjaci sarajevske grupacije INZA započeli su krajem jula implementaciju projekta koji bi trebalo da obezbijedi efikasno reagovanje institucije građana Brčko distrikta kada su elementarne nepogode u pitanju. U Odjeljenju za javne poslove vlade Brčko distrikta, koja je i naručilac posla, kažu da je cilj ovog projekta stvaranje uslova za reagovanje u slučaju prirodnih nesreća mnogo efikasnije nego što je to bilo 2014. godine. INZA grupacija iz Sarajeva predstavila je danas u Brčkom rezultate prve faze projekta hitnog oporavka od poplava, koja se odnosi na prikupljanje svih relevantnih informacija koje će biti osnova za izradu studije procjene ugroženosti za područje distrikta. U prvoj fazi mi smo anketirali preko 20 institucija iz Brčkog distrikta, od kojih smo dobili sve relevantne podatke koje nama trebaju za naše istraživanje. Nakon što prikupimo podatke, podatke će obrađivati 6 ključnih eksperata koji su predstavljeni u projektu i oni će dati analizu i preporuku sve što se tiče sustava zaštite i spašavanja i dati preporuke za poboljšanje sustava zaštite i spašavanja u Brčkom distriktu. Analiza svih rizika kojima je izložen distrikt i preporuka za jačanje kapaciteta za odgovor na prirodne katastrofe u drugoj su fazi projekta koja slijedi. Prvi cilj je jačanje preventivno i procjenjivanje, identifikacija preventivna rizika, takozvani reprezentativni rizika koji pogađaju distrikt Brčko. To su rizici od poplava, od požara, od ubojiti minsko-eksplozivnih sredstava, od industrijski, ekološki, odnosno biološki rizici. Treća faza je i krajnji ishod ovog projekta, a podrazumijeva obuku kadrova i izradu mapa, čime će biti stvoreni uslovi za efikasno preventivno djelovanje na ublažavanju i sprečavanju posljedica od poplava, ali i svih drugih elementarnih nepogoda. Tako da će građani tačno moći vidjeti u svojim naseljima da li je to poplavna zona, da li je to zona eventualno gdje imaju u blizini ubojita sredstva ili neki drugi rizici, i moći će naravno kroz samu pristup GIS bazi vidjeti kako da se u određenim situacijama, u određenim opasnostima od prirodnih nesreća, kako da se ponašaju. Naručioci posla Odjeljenja za javnu bezbjednost vlade Brčkog distrikta veoma su zadovoljni onim što su stručnjaci INZE do sada uradili. Dokumenti strateškog značaja koje će usvojiti vlada i skupština, koji će dati uporište za sve buduće aktivnosti u sistemu zaštite i spašavanja i dalje razvoj tog sistema. Realizacija projekta, čija je završena tek prva faza, trajaće do januara iduće godine, a grupacija kojoj je povjeren posao vrijedan 258.000 konvertibilnih maraka iz budžeta Brčkog distrikta, pobijedila je na međunarodnom tenderu na kome je učestvovalo više zainteresovanih subjekata. Resor rada i radnopravnih odnosa skoro da je prisutan u svakoj vladi, ali ne i u vladi Brčko distrikta. Šta bi uspostava posebnog odjeljenja za rad u Brčanskoj vladi promijenila u sferi rada i kapitala, o tome se u posljednje vrijeme mišljenja tri socijalna partnera sve više približavaju, bar tako tvrde u sindikatu distrikta Brčko. Nastojanja sindikata Brčkog distrikta da Brčanska vlada konstituiše novo odjeljenje za rad, radne odnose i zapošljavanje traje već punih 10 godina. Sekretar sindikata Ilija Kalajđić kaže da su prethodnim garniturama lokalne vlasti slali brojne prijedloge pred pripremu budžeta, ali da se niko nije obazirao na to. Kao razlog za ovu potrebu on ističe stav da je sfera rada i radnih odnosa zapostavljena u odnosu na poziciju kapitala, koja se manifestuje kroz odjeljenje za privredni razvoj. Naravno da je evo nova vlada i novi gradonačelnik su prepoznali potrebu upravo zbog činjenice da su prethodne vlasti i prethodna vlada preuzeli obavezu donošenja novog zakona o radu prema agendi i ne bi ga imali na kvalitetan način mogućnost donijeti bez tog odjeljenja.
Istina, bilo je prijedloga s druge strane da se ova oblast smjesti u posebno pododjeljenje koje bi se uvrstilo u neko od postojećih odjeljenja, mada u sindikatu su mišljenja da to ne bi bilo dobro zbog, kako kažu, industrijskih odnosa i razvoja industrijske demokratije, jer bi na taj način bila dovedena u pitanje demokratizacija društva, što bi radnike samo stavilo u još podređeniji položaj. Mi tu oblast moramo urediti, evo sad imamo dobre pretpostavke jer smo pojačali sa kapacitetima članovima novim rad ekonomsko-socijalnog savjeta i sada sve to imamo na stolu samo da se usvoji dakle, novi zakon o javnoj upravi, uvede odjeljenje za rad. S obzirom da je 12 postojećih vladinih odjeljenja maksimum koji je limitiran statutom Brčko distrikta, jedino rješenje, kažu u sindikatu, je da se neko od tih 12 prekomponuje. Ovo je dobra ideja da se odjeljenje za izbjegavanje raseljavanja lica sada prebaci u pododjeljenje, a da glavno odjeljenje bude odjeljenje za rad. Naravno, sve ono što je ostalo u tom odjeljenju za izbjegavanje raseljavanja lica treba privesti kraju, tu uključiti socijalnu politiku, boračke organizacije i krenuti ozbiljno na rad. Ovo sve zbog toga što ne bi smjeli dozvoliti da nam i dalje iz Brčkog odlaze najbolji radnici i najbolji poslodavci. Kalajdžić vjeruje da će novo odjeljenje za rad i radne odnose biti konstituisano do kraja godine, s obzirom da bez njega nije dobro donositi ni novi zakon o radu. On smatra nonsensom prijedlog iz agende da zakon o radu može donijeti i odjeljenje za zdravstvo, čemu se navodno protive i ljudi iz vlade. Mislim da imamo već konsenzus da ovdje ne treba ni opozicija da pravi nekakve greške što su radile prethodne vlasti. Znači mi moramo, ne da trebamo, nego moramo donijeti i doći do novog odjeljenja za rad kako bismo zaštitili znači i sferu rada i sferu kapitala. I dobri poslodavci su to prepoznali. I njima je u interesu, ne samo radnici. Poruka iz sindikata je da bi se zaštitile sfere i rada i kapitala, neophodno je da sva tri socijalna partnera sjednu i počnu pripreme za donošenje neophodnih dokumenata. Pa ne bi nas trebali ignorisati prilikom donošenja ovih važnih akata, da se konsultujemo, naravno da mi ne donosimo odluke. Kada je u pitanju sam zakon o radu, to je oko 15 pravnih instituta. Mi ne možemo više da trpimo i da nijemo gledamo da naši radnici nemaju institut minulog rada, da nemamo otpremninu prilikom odlaska u penziju, nemamo otpremninu prilikom prestanka ugovora o radu i niz drugih pravnih instituta gdje moramo znači da se izjednačimo ili harmonizujemo naš zakon sa entitetskim zakonima. Mi ne tražimo više, ali ne bi više trebali da trpimo ovakav jedan diskriminatorski odnos. Jedino tako, kaže Kalajdžić, mogu se zaštititi i dobri radnici i dobri poslodavci koji u postojećim uslovima sve više napuštaju Brčko distrikt. Nakon zakona o radu, kaže, treba donijeti dobra provedbena akta, prije svega opšti kolektivni ugovor, jer sve to će učiniti kvalitetnije radnopravne odnose, bez čega nema napretka u Brčko distriktu. Stanovnici mjesnih zajednica Brezovo polje, Bijela, Gornji Rahić, Buzekara i Gorice uskoro će moći sve usluge koje pruža Zavod za zapošljavanje Brčko distrikta da koriste u svojim mjesnim zajednicama. To će im omogućiti novi projekat pod nazivom Mobilni biro koji počinje sa radom krajem septembra. Ovim projektom bi zaposlenici Zavoda za zapošljavanje trebali jednom mjesečno da posjećuju ove mjesne zajednice te omoguće stanovništvu da obave sve aktivnosti koje bi inače obavljali u prostorijama Zavoda te tako uštede novčana sredstva i vrijeme. Mobilni biro Brčanskog zavoda za zapošljavanje osmišljen je sa ciljem da se stanovnicima koji su udaljeni od gradskog jezgra omogući lakši pristup uslugama zavoda. Zavod ovaj projekat sprovodi u saradnji sa programom za zapošljavanje mladih JEP koji provodi njemačka konsultantska firma GOPA, a finansira švajcarska vlada. Suština samog mobilnog biroa jeste da uposlenici Zavoda za zapošljavanje izađu na teren i sve usluge koje licima pružaju unutar prostorija Zavoda obezbijede sugrađanima koji žive na područjima koja su udaljena od grada, kaže direktor Zavoda za zapošljavanje Brčko distrikta Vlado Jevtić. Naša ideja je bila da onim nezaposlenim sugrađanima koji žive daleko od Brčkog omogućimo, odnosno uštedimo dio sredstava koji su inače morali izdvajati za prevoz i transport, a također dio njihovog vremena, da ne moraju dolaziti u samog grada, nego znači to mogu obaviti u sopstvenim mjesnim zajednicama. I za početak smo se odlučili na 5 mjesnih zajednica, i to prije svega Brezovo polje, Bijela, Gornji Rahić, Buzekara i Gorice.
Mjesne zajednice su strateški birane na osnovu geografskog položaja kako bi se obuhvatio što veći broj stanovnika koji žive na području distrikta. Direktor Zavoda za zapošljavanje kaže da će putem mobilnog biroa stanovnicima biti dostupne apsolutno sve usluge koje pruža i Zavod za zapošljavanje u gradu. Dakle, bukvalno sve ono što naši nezaposleni sugrađani trenutno mogu da rade u Zavodu za zapošljavanje, znači sve usluge koje dobijaju u Zavodu za zapošljavanje će moći da obavljaju samo u mobilnom birovu. To je znači prije svega redovno javljanje, prve prijave na biro, odjave sa biroa, nakon toga savjetodavne uloge, usluge, informisanje o novim zaposlenjima, znači novim radnim mjestima, a također isto informisanje o mogućnosti korištenja aktivnih politika zapošljavanja. Kako nezaposleni, mobilni biro zavoda bit će na usluzi i poslodavcima koji su stacionirani u navedenim mjesnim zajednicama ili njihovoj neposrednoj blizini. Biro će u mjesne zajednice dolaziti jednom mjesečno, zaposlenici biroa proći će dodatnu obuku za rad u tim isturenim odjeljenjima kako bi sve teklo bez problema s obzirom da je riječ o novoj aktivnosti u radu zavoda. Plan je da za početak u 5 mjesnih zajednica organizujemo posjete jedanput mjesečno koje bi trajali po par sati. Mi ćemo nakon toga vidjeti kakav je odziv građana i ako odziv građana nezaposlenih bude veći nego što smo mi planirali, mi ćemo taj broj posjeta definitivno povećati. Svi troškovi ovih aktivnosti finansirat će se iz donacije švajcarske vlade. Već su obavljeni razgovori sa predstavnicima mjesnih zajednica kojima i prezentova način rada mobilnog biroa i njihove reakcije su više nego pozitivne. Svi učesnici na ovom projektu potpisat će uskoro sporazum o saradnji, a ova aktivnost trebala bi početi krajem septembra. U policijskoj akciji Povratnik uhapšena su lica osumnjičena za organizovani kriminal trgovine drogom, čiji su inicijali KAK, PTF, LB i ŽB svi nastanjeni u Brčkom, te lice SM nastanjeno u Tuzli, rekao je šef operativno-komunikacionog centra u Brčanskoj policiji Senad Jošarević. Prema njegovim riječima, policija još traga za licem KS iz Brčkog. Jašarević je naveo da je na 12 lokacija u Brčkom i Tuzli juče i danas izvršeno 29 pretresa stambenih i poslovnih objekata, motornih vozila i lica. On je dodao da je osim 585 grama heroina pronađeno i oduzeto 98,7 grama marihuane, 2,7 grama tableta ekstazija, pištolj sa municijom, mobilni telefon sa više SIM kartica raznih operatera, laptop, veća količina novca i zlatnog nakita. Svi pronađeni predmeti će kao dokazi biti korišteni u daljem istražnom postupku, naglasio Jašarević. U nastavku agencijske vijesti iz Bosne i Hercegovine i regiona. Predsjedavajući savjeta ministara Denis Zvizdić pozdravio je odluku Ustavnog suda Bosne i Hercegovine kojom je kao neosnovana odbijena apelacija Republike Srpske u vezi sa vojnim objektom Veliki Žep kod Han Pjeska. Zvizdić smatra da imajući u vidu da su odluke sudova konačne i obavezujuće sprovođenje ove odluke bezuslovno, bez obzira na, kako je naveo, pravno neutemeljena i politikanska reagovanja koje dominantno dolaze od zvaničnika Republike Srpske, saopšteno je s kabineta predsjedavajućeg savjeta ministara. Prema njegovom mišljenju, ova odluka predstavljaće važan korak ka kredibilnoj realizaciji uslova iz Stalina i konačnoj aktivaciji akcionog plana za članstvo Bosne i Hercegovine u NATO-u kao sinonimu savremenih standarda političke stabilnosti i ekonomskog prosperiteta. Pravobranilaštvo Bosne i Hercegovine još nije dobilo odluku Ustavnog suda BiH u vezi sa apelacijom Pravobranilaštva Republike Srpske o vojnoj imovini i tek po njenom stupanju na snagu preduzeće korake, izjavio je vršilac dužnosti pravobranioca Bosne i Hercegovine Mlađen Mandić. Odluka mora biti objavljena u službenom glasniku Bosne i Hercegovine. Kada bude objavljena, onda će pravobranilaštvo BiH preduzimati korake. O tom potom ne bih se bavio spekulacijama, rekao je Mandić. On je istakao da treba razlikovati teritoriju države ili entiteta od vlasništva, pojašnjavajući da je teritorija različita pravna kategorija od vlasništva.
Ministar bezbjednosti Bosne i Hercegovine Dragan Mektić i šef misije OEBS-a u Bosni i Hercegovini Jonathan Moore poručili su danas u Sarajevu da će ove dvije institucije nastaviti da blisko zarađuju i u budućnosti s ciljem povećanja bezbjednosti građana. Mektić i Moore ocijenili su dosadašnju saradnju Ministarstva bezbjednosti i misije OEBS-a kao izvrsnu, naglašavajući da su ostvareni značajni rezultati uprkos problemima i sporosti u sprovođenju strateških projekata i reformi. Tokom sastanka istaknuto je da su rezultati posebno vidljivi u borbi protiv terorizma, prevenciji i podizanju svijesti o opasnostima od ove globalne prijetnje, saopšteno iz Ministarstva bezbjednosti Bosne i Hercegovine. Vlada Republike Srpske ovlastila je ministra financija Zorana Tegeltiju da potpiše ugovor o dugoročnom kreditnom zaduženju u iznosu od 9,4 miliona konvertibilnih maraka za kupovinu višenamjenskog helikoptera sa najpovoljnijim ponuđačem NLB bankom Banja Luka. Rok za otplatu tog kredita je 6 godina, grace period je 3 godine i uračunat je u rok otplate kamatna stopa do 2,85% fiksno. Način otplate glavnice je posle isteka perioda odgode plaćanja glavnice u više jednakih šestomjesečnih rata sve do dospijeća posljednje rate kredita i načina otplate kamate polugodišnje sve do dospijeća posljednje rate kredita, saopšteno iz Biroa vlade Srpske za odnose s javnošću. Direktor Kancelarije vlade Srbije za Kosovo i Metohiju Marko Đurić ocijenio je da je UNMIK neprijatan svjedok za sve one koji krše međunarodno pravo na Kosovo i Metohiji zbog čega i pokušavaju da ga sklone. Komentarišući prijedlog predstavnika Prištine vjoreći tako da se UNMIK ukine što su u Savjetu bezbjednosti UN-a podržali Velika Britanija, Francuska i Sjedinjene Američke Države, Đurić je rekao da je očito da oni smatraju da je potrebno ukloniti neprijatne svjedoke koji znaju da je jednostavno proglašeno nezavisnost Kosova nelegalna. Sada te zemlje koje su prije samo nekoliko godina pokušale da prekrajaju naše granice, govore tobože da nikakve granice ne mogu da se prekrajaju. Oni bi htjeli da sakriju UNMIK i da se napravi da je sve od uvijek bilo onako kako su planirali. Od Velike Britanije i ostalih to je cinično, rekao Đurić za Radio Televiziju Srbije. Agencija za nadzor nad tržištem Bosne i Hercegovine naložila je povlačenje sa tržišta nesigurnih biciklističkih kaciga proizvedenih u Kini. Riječ je o biciklističkim kacigama LV 830, Racing PV 920, 240 i PR 540, a uvoznici ovih proizvoda koji predstavljaju ozbiljan rizik po zdravlje korisnika jer ne pružaju zaštitu od udara i povreda su FIS Vitez i Centrum Trade Banja Luka, saopšteno iz ove agencije. Iz Agencije za nadzor nad tržištem Bosne i Hercegovine ističu da su nakon ispitivanja za ove biciklističke kacige utvrdili vidljiva oštećenja koja mogu prouzrokovati povrede korisnika, da je širina steznog remena manja od propisane, da kopča steznog remena naliježe na bradu korisnika, da je nedovoljna čvrstoća steznog sistema i da je proizvod nepotpuno označen. Potrošačima koji su kupili ove proizvode savjetovano je da ih vrate uvozniku ili u trgovinu maloprodaje gdje su ga kupili. Koalicija osoba sa invaliditetom Kolos iz Bijeljine već godinu dana čeka na usvajanje novog pravilnika kojim se definišu njihova prava o nabavci medicinskih sredstava na teret Fonda zdravstvenog osiguranja Republike Srpske. Tvrde da je u sadašnjem pravilniku fond zanemario preporuke Komiteta Ujedinjenih nacija ugrađene u novi dokument koji uprkos saglasnosti Ministarstva zdravlja Republike Srpske nikako da se počne primjenjivati u praksi. Bijeljinska koalicija, organizacija osoba s invaliditetom Kolosi, intenzivno radi na provođenju kampanje Ponosni na sebe, koja je usmjerena na ostvarivanje prava na normalan život ove populacije. U vezi s tim, oni su u saradnji s koalicijom iz Doboja izradili nacrt pravilnika o pravima na medicinska sredstva i predali ga Fondu zdravstvenog osiguranja Republike Srpske, koji je nadležan za ovu oblast. Međutim, uprkos saglasnosti od strane Ministarstva zdravlja Republike Srpske, ovaj dokument već godinu dana stoji u fiokama fonda. Sekretar Bijeljinske koalicije Milorad Jović tvrdi da se, uprkos preporukama UN komiteta iz 2017. i dalje krše osnovna prava osoba s invaliditetom, koje su propisana UN konvencijom. Pozivamo predstavnika Fonda zdravstvenog osiguranja da pravilnik prilagodi i da proteze budu odgovarajuće, da pomagala budu
adekvatna, prilagođena osoba s invaliditetom, mi želimo da imamo rampe, da prisustujemo sportskim događajima, javnim institucijama, da se bavimo obrazovom, zaposlenjem, da se bavimo društveno korisnim radom. Udruženje žena s invaliditetom Impuls, koje je član Bijeljinske koalicije Kolosi, zahtjeva hitno usvajanje novog pravilnika o pravima na medicinska sredstva. Članice ovog udruženja traže da se konačno pojednostavi procedura za dobijanje ortopedskih pomagala. Da ortopedsko pomagalo zadovoljava individualnu potrebu te osobe koja koristi pomagalo s aspekta, znači, kvalitete materijala od koga je izrađeno ortopedsko pomagalo, sa aspekta dužine trajanja ortopedskog pomagala, garancije kvalitete i sa aspekta, kako da kažem, da ta pomagala se gledaju u koju svrhu se koriste. Da li su ta pomagala koja se koriste svakodnevno u nekim kućnim poslovima, u obavezama, ili su to pomagala koja se koriste za neke još druge aktivnosti izvan. Međutim, osim ortopedskih pomagala, nacrtom pravilnika obuhvaćena su i asistivna pomagala. Da se prilagodi, znači, za slijepe osobe, da se prilagodi za gluve osobe, da se nova tehnologija primijene da bi mogli da se koriste informacijnim tehnologijama, da bude prilagođen obliku, znači, ruke, noge ili djeteta, jer nisu sva ista pomagala, znači, da recimo, mogu da kažem primjer, za gluve osobe, ako beba plače, jednostavno da se napravi neki aparat, da majka vidi da beba plače, da se kad se zvoni na vrata, da u kući bude zvučna signal, da recimo imaju natpisi na brevom pismu, da mogu ljekarski pregledi da se zakazuju putem SMS poruka i mnoge druge stvari. S druge strane, postoje i neki dokumenti poput Zakona o zapošljavanju osoba s invaliditetom koji su odavno usvojeni, ali nikada nisu zaživjeli u praksi. Članovi Kolosa smatraju da je to još jedan vid kršenja ljudskih prava predviđenih UN konvencijom. U Savezu udruženja poljoprivrednih proizvođača Republike Srpske očekuju da vlada Srpske što prije realizuje najavljene mjere za ublažavanje posljedica velike suše. U protivnom, veliki broj poljoprivrednika neće moći blagovremeno obaviti jesenju sjetvu, a stočari upozoravaju da će zbog nedostatka hrane značajno umanjiti stočni fond. Gubici u poljoprivredi prouzrokovani sušom će, prema podacima s kojim raspolaže Savez udruženja poljoprivrednih proizvođača Republike Srpske, iznositi preko 300 miliona konvertibilnih maraka. Riječ je o direktnoj šteti, dok će indirektna biti još veća. Slijede poskupljenja, a najveći udar se očekuje u ratarskoj i stočarskoj proizvodnji. Sigurno je da će te štete biti još veće kada se to prenese na poskupljenje hrane za stoku i dovešće neminovno do pada brojnosti stoke i do pada ukupne proizvodnje kako u peradarstvu, tako i u govedarstvu, svinjarstvu i drugim vidovima poljoprivredne stočarske proizvodnje. Branu Gajića iz Gornje Hasića, koji se bavi ratarskom i stočarskom proizvodnjom, brine da li će imati dovoljno hrane za stoku, jer suša je značajno uništila usjeve na njegovim parcelama. I to će mi u svakom slučaju stvoriti problem oko količine hrane koju trebam da obezbijedim u toku godine dana za ishranu svinja i bikova. Nekakav moj plan za buduće vjerovatno će ići u smjeru da smanjim stočni fond da bi mogao podmiriti se sa hranom, znači da ne bi kupovao. Ovaj dugogodišnji poljoprivrednik kaže da žali što vlada nije proglasila stanje elementarne nepogode, ali pozdravlja njenu odluku da pomogne koliko toliko u prevladavanju ovako teške situacije. Možda ako to ne bude u novčanim vrijednostima, zasigurno ima mogućnosti da se to pomogne sa vještačkim đubrevima i sjemenskim materijalom, što bi zasigurno uticalo na lakši oporavak od situacije u kakvoj smo nastali. Prvi čovjek Saveza u Udruženju poljoprivrednih proizvođača Republike Srpske Stojan Marinković naglašava da bez pomoći vlade Republike Srpske veliki broj poljoprivrednika neće blagovremeno obaviti jesenju sjetvu. Zbog toga oni očekuju da će ispoštovati doneseni set mjera i to u nominalnom iznosu. Jer to je ono što nedostaje poljoprivrednicima, novac kako bi vratili već zasnovane dugove, kako bi koliko toliko ublažili posljedice suše. Također ohrabruje najava da je djelimično usvojen, što nam signalizira da je djelimično usvojen zahtjev poljoprivrednika sa onih protesta naših, a to je da će vlada odobriti dodatnih 20 miliona maraka na postojeći budžet od 60 miliona.
Prema posljednjim podacima, suša je na području opštine Šamac uništila više od 50% kukuruza zasijanog na oko 5000 hektara. Slična situacija je i kada je riječ o soji, ali i duvanu, dok su većih šteta pošteđeni proizvođači povrća u zaštićenom prostoru. Slijede vijesti iz svijeta. Saveznici Sjedinjenih Američkih Država poput Japana, Južne Koreje i 7 evropskih članica NATO-a više vjeruju predsjedniku Rusije Vladimiru Putinu nego američkom predsjedniku Donaldu Trumpu, pokazali su rezultati jednog istraživanja. U Grčkoj, Njemačkoj, Turskoj, Mađarskoj, Francuskoj, Italiji i Španiji više ljudi ima povjerenja u ruskog predsjednika nego u njegovog američkog kolegu u pogledu toga da će uraditi pravu stvar kada je riječ o globalnim pitanjima, pokazuju rezultate ankete Pew Research Centra, prenosi Time. Najdramatičnija razlika u korist Putina nad Trumpom je primijećena u Grčkoj i Njemačkoj, gdje je američkog predsjednika nadmašio za 31, odnosno 14 poena. Najmanje 7 ljudi je ubijeno, a 12 povrijeđeno u napadu na bolnicu za koju se sumnjiči banda koja je pokušala osloboditi zatvorenog saradnika koji je tamo bio radi pregleda, saopštili su policija i bolnički službenici. Policija je uhapsila petoricu od 7 osumnjičenih članova bande koji su bili naoružani jurišnim puškama kada su napali bolnicu, ali je zatvorenik zbog koga je napad izveden pobjegao. Pomorska spasilačka služba u Španiji je spasila skoro 600 migranata koji su 15 čamaca pokušali da iz Maroka pređu Sredozemno more rutom koju inače često koriste migranti da dopru do Europe, prenosi AFP. Oni su prelazili Gibraltarski prelaz i Alorsko more, bježeći od nemira i siromaštva u svojim zemljama, stoji u saopštenju španskih vlasti i dodaje se da je broj čamaca sa migrantima koji plove ka Španiji neobično visok ovog ljeta u poređenju sa periodom prošle godine, kada je bilo, kako je rečeno, 3 puta manje čamaca sa migrantima. Talačka kriza koja je započela jutros u zgradi holandske radiostanice 3FM u Hilversumu završena je mirno, a napadač je uhapšen, javljaju holandski mediji. Žena koju je napadač uzeo za taoca je oslobođena. Policija je prethodno saopštila da je jedan muškarac uzeo ženu za taoca i da je opkolila zgradu u kojoj se nalazi radiostanica. Počela realizacija projekta hitnog oporavka od poplava Brčko distrikta. Odjeljenje za rad u vladi distrikta štitilo bi i sferu rada i sferu kapitala, tvrdi sekretar Brčanskog sindikata Ilija Kalajđić. Projekat Brčanskog zavoda za zapošljavanje mobilni biro omogućit će građanima da usluge ove ustanove koriste u sjedištima svojih mjesnih zajednica. Poštovani gledalci, pratili ste Objektiv. Hvala na pažnji i prijatno. Dobro veče. Današnji dan u našoj zemlji obilježilo je pretežno sunčano i toplo vrijeme uz slab vjetar sjeveroistočnog smjera. U Brčkom je danas maksimalna temperatura iznosila 32 stepena. Temperaturne vrijednosti na području Bosne i Hercegovine kretali su se od 28 do 35 stepeni.
našoj zemlji pretežno sunčano vrijeme uz dalji porast temperature, pa će u većini krajeva biti vruće. Poslije podne prolazno na oblačenje koje se premješta od zapada. Jutarnja temperatura kreteće se od 12 do 22, a najviše dnevna od 32 do 37 stepeni. Dalje porast maksimalne dnevne temperature može usloviti pojačane tegobe kod većine hroničnih bolesnika. Najviši stepen opreznosti savjetuje se osobama sa srčanim oboljenjima. Najizraženije meteoropatske reakcije mogu biti umor, glavobolje i razdražljivost, a svim učesnicima u saobraćaju preporučuje se dodatan oprez. Toliko o vremenskim prilikama. Do narednog izvještaja o vremenu, veliki pozdrav!